Ministar odbrane Aleksandar Vulin i načelnik Generalštaba Vojske Srbije general Ljubiša Diković obišli su danas radove na tehničkom izviđanju površina na aerodromu Dubinje kod Sjenice, za koje se sumnja da su zagađene neeksplodiranim ubojnim sredstvima iz NATO bombardovanja 1999. Kako se navodi u saopštenju, Vulin je rekao da je tokom NATO agresije oštećeno oko 170 objekata Vojske Jugoslavije, a da je ostalo još oko 80 koje treba u potpunosti očistiti od zagađenja nastalih tim putem. Aerodrom Sjenica je od strateškog značaja na ovom prostoru i veoma je važno da se Vojska Srbije vrati ovde, kako zbog građana Sjenice, tako i zbog bezbednosti čitave naše zemlje. Ljudi koji ovde rade su obučeni na odgovarajući način, opremljeni najkvalitetnijom zaštitnom opremom i sve što im je potrebno za miran i bezbedan rad, oni moraju da dobiju, kazao je Vulin. General Diković je istakao da je poznato da na teritoriji Srbije posle bombardovanja postoji još prostora koji nisu u potpunosti očišćeni od neeksplodiranih ubojnih sredstava. Jedan od tih objekata je i ovaj na Pešteri, konkretno aerodrom Sjenica, koji je nekoliko puta bombardovan kasetnim bombama velike razorne moći. Posle sprovedenih priprema koje su obuhvatale obuku ljudi, nabavku zaštitne opreme, usudili smo se konačno da izađemo na ovaj prostor i da izvršimo u naredna 3 meseca deo dekontaminacije ili čišćenja od neeksplodiranih ubojnih sredstava, rekao je Diković. Govoreći o značaju saradnje sa Vojskom Srbije, predsjednik Skupštine opštine Sjenica Muhedin Fiuljanin naglasio je da je za građane Sjenice od izuzetne važnosti posao koji vojska obavlja, naročito oko aerodroma Dubinje. Pa za nas je od izuzetnoj važnosti posao koje Vojska Srbije obavlja, naročito na ovom potezu aerodroma Dubinje, i mi smo kao lokalna samouprava apsolutno raspoloženi i daćemo sve od sebe da ta saradnja i bila je dobra i u narednom periodu bude još bolja, kako bi ovaj aerodrom osposobili. Mi vidimo velike razvojne šanse u ovom aerodromu, s obzirom da neposredno u blizini će proći autoput Beograd-Bar i smatramo da ovaj aerodrom može u tom pogledu da bude velika razvojna perspektiva i za opštinu Sjenica i za Republiku Srbiju, i u tom pogledu pružit ćemo svu podršku svima.